Ovogodišnje 21. po redu republičko takmičenje učenika srednjih strukovnih škola, ženskih i muških frizera i 12. republičko takmičenje manikira ove godine održano je u Novom Sadu. Posle tri godine nepojavljivanja na smotrama, učenici Niške škole mode i lepote pojavili su se na takmičenju na kojem su tradicionalno uvek osvajali neko od prvih tri mesta. Ovog puta u konkurenciji 17 srednjih škola, učesnika takmičenja Niška škola ekipno osvojila 9. mesto. Postignutim rezultatima smo delimično zadovoljni, naročito zalaganjem učenika. Očekujemo da ćemo na narednom republičkom takmičenju, na kome je naša škola i domaćin, postignuti mnogo bolje rezultate i vratiti se u rang prvoplasirane škola, rekao nam je direktor škole profesor Slaviša Mihajlović. Nama ostaje da učenicima i nastavnom osoblju škole mode i lepote poželimo uspeh na takmičenju kojem će ujedno i obeležiti 135 godina uspešnog rada.